sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Vatrogasci u Španiji, Portugalu, Francuskoj i Grčkoj bore se sa šumskim požarima koji su zahvatili desetina hiljada hektara, a u nedeljni toplotni talas ne ide nikome u prilog. Ekstremne temperature mogli bi da prouzrokuju smrt stotine ljudi širom jugozapadne Evrope, prenosi Guardian. Temperatura u Portugalu ovih dana je dostizala 47 stepeni, dok je u Španiji izmereno 45. Zbog toplotnog talasa nastali su požari koji su prisilili hiljade ljudi na evakuaciju. Meteorolozi upozoravaju da je jedan od najsnažnijih toplotnih talasa u više od 200 godina. To dugotrajno ekstremno vremensko razdoblje moglo bi postati smrtonosno širom kontinenta, upozoravaju. Kažu da bi vrućine mogle zahvatiti doline Mađarske, istočne Hrvatske, istočne Bosne, Srbije, južne Rumunije i severne Bugarske. Ovaj toplotni talas mogao bi da se meri sa toplotnim talasom iz 2003. godine, kada je više od 30.000 ljudi izgubilo živote, direktno ili indirektno zbog vrućine.